Vatrogasnoj jedinici u Derventi danas je uručeno novo vozilo, nabavljeno zahvaljujući Vatrogasnom savezu Republike Srpske i opštini Derventa. Vozilo ima najsavremeniju opremu za gašenje požara u otežanim uslovima i omogućit će efikasniji rad vatrogascima. Novo vozilo vatrogasci su već danas koristili tokom demonstracije gašenja požara u unutrašnjosti objekta. Ovo vozilo vatrogascima će obezbijediti efikasan i pouzdan rad u toku intervencija, a Dervenčanima viši nivo bezbjednosti u zaštiti od požara. Radi se o novom navalnom vatrogasnom vozilu tipa Iveco Cargo, namijenjen za gašenje strukturnih požara, čvrstih gorivih materija, zapaljivih tečnosti gasova. Naš osnovni cilj je da i u narednom periodu istrajemo na ovom putu tehničkog opremljenja vatrogasnih jedinica, jer samo opremljena i zanovljena vatrogasna oprema uz osposobljenost vatrogasca može dati ono što mi svi želimo, a to je veliku sigurnost i bezbednost naših građana u čitavoj Republici Srpskoj. U toku je nabavka dodatne opreme koja će vatrogascima omogućiti brze i efikasne intervencije. U svakom slučaju za očuvanje materijalnih dobara i ljudskih života i naša vatrogasna jedinica je de facto osposobljena sa čitavim timom da može djelovati u svaku doba dana i noći na zadatku koji on radi. U teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici u Derventi angažovano je 12 vatrogasnih